Pobednik tradicionalnog memorijalnog fudbalskog turnira Vladimir Ilić Vlaca, koji je održan u subotu i nedelju, je ekipa OFK Bačinaca. Turnir na kome su pored domaćina učestvovali i Obilić iz Kukujevaca, OFK Bikić i omladinska ekipa Radničkog Išida, organizuje se svake godine u znak sećanja na jednog od najboljih igrača ovog kluba, Vladimira Ilića. Najpre meni je bilo drago što sam učesnik ovog memorijalnog turnira. Nisam bio na turniru izvesno vreme, ali evo, vratio sam se sticajem okolnosti i malo pokušavamo da napravimo neku ekipu koja će se ravnopravno boriti sa klubovima iz višeg ranga takmičenja. Mislim da smo uradili dosta, naravno imamo još dve nedelje i nadam se da ćemo u naredne dve nedelje da skupimo snage još i da ćemo doći do određenog kvaliteta koji će nam garantovati ravnopravnu borbu sa ekipama iz višeg ranga takmičenja. U borbi za naslov ovogodišnjeg pobednika turnira u finalnoj utakmici vođena je izuzetno uzbudljiva borba. Nakon što je utakmica između OFK Bačinaca i Obilića iz Kukujevaca u regularnom delu završena nerešenim rezultatom 1-1, pobednik je odlučen tek nakon izvođenja penala. Domaćini su uspjeli da pobede i to tek u 13. seriji i tako ponesu pobednički pehar. Meni je prvo da kažem drago pre svega što smo ponovo ovaj turnir održali, evo 8. put za redom organizovali, što je proteklo sve u najboljem redu. Ekipe su zaista prikazale jedan zavidan fudbal na ovom nivou i nadam da ćemo i naredne godine ponovo to organizovati. Evo, Kukova ekipa Obilić iz Kukovaca je ovdje 3 godine zaredom pobjeđivala na ovom turniru, upravo nas u finalu. Evo, ove godine sreća bila na našoj strani, lutrija na penale, i eto, drago mi je što smo osvojili ovo i idemo dalje, prvenstvo čeka za 2 nedelje. Ovaj rezultat će mnogo značiti ekipi OFK Bačinaca, koja će od ove sezone nastupati u Međuopštinskoj ligi Zapad. Ali onim što su prikazali na ovogodišnjem turniru nagoveštava da će ekipa iz Bačinaca ući spremna u predstojeće prvenstvo. U borbi za 3. mjesto omladinci Radničkog Išida su pobedili ekipu OFK Bikića rezultatom 1-0. Za najboljeg igrača turnira proglašen je član OFK Bačinaca Milan Bosančić, najbolji strelac turnira je Aleksandar Zec, član Obilića iz Kukujevaca, dok je za najbolje golmana turnira proglašen čuvar mreže OFK Bačinaca Boško Božičković.